Zbog dobre saradnje sa vladajućom koalicijom u Priboju, ovaj grad se našao među prvima na listi radnih poseta čelnika stranke Pravde i pomirenja nakon iznenadne smrti osnivača stranke i potpredsjednika Narodne skupštine Republike Srbije, akademika Muamera Zukorlića. U delegaciji su bili novoizabrani predsjednik stranke Pravde i pomirenja Usame Zukorlić, zatim Samir Tandir, potpredsjednik stranke i narodni poslanik, Edin Numanović, predsjednik mladih SPP-a, Jonus Đanković, član predsjedništva ove stranke, Mersid Mekić, član veća opštine Prijepolje, Fahrudin Alagić, predsjednik opštinskog odbora stranke Pravde i pomirenja u Priboju, Esad Mehović, potpredsjednik ove stranke u našem gradu i zamjenik predsjednika Skupštine opštine Priboj, i Amina Mišorep, odbornik u Skupštini opštine Priboj. Domaćini su im bili predsjednik opštine Priboj Lazar Rvović i narodni poslanik Krsto Janjušević, a tema sastanka je bila nastavak dobre i uspješne saradnje ove partije sa vladajućom koalicijom u Priboju na dobrobit i muslimana, odnosno bošnjaka, ali i većinskog srpskog naroda. Dotakli smo se svih značajnih tema vezano za život i saradnju i partijsku i sve ono što je od interesa za i razvoj Priboja i cele ove oblasti. Uvijek ima prostora da se ta saradnja unapredi, uvijek ima mjesta da neke stvari poboljšamo, ali generalno smo došli do zaključka da je saradnja dobra. Dogovorili smo se niz konkretnih daljih aktivnosti i vezano za republičke projekte i vezano za lokalne projekte, pa i za ono što je interes i što je već dugogodišnja težnje želja Bošnjaka u Priboju, to je na prvo mesto izgradnja džamije u Novom Priboju. Opštinu Priboj očekuje veliki broj infrastrukturnih projekata, što je zajednički interes svih činilaca ove lokalne samouprave i građana u njoj. Celovo područje ima veliku podršku od države, evo sad u februaru kreće i gasovod, to je negde bio i deo koalicionog sporazuma između naše stranke i stranke Pravde i pomirenja. Autoput i prema Pešteru, ono što je za Priboj, se radi ono što je za Priboj bitno, to je nastavak kraka. Za nas je to interesantno i to je negde zajednička težnja ove dve stranke. To je nastavak puta prema od Užica prema Sarajevu, gde mi kao Priboj na 20 km dolazimo do autoputa, odnosno ono što je zajednički zaključak, samo zajedno, radeći zajedno u interesu naroda, učinit ćemo dobro i za našu opštinu, učinit ćemo dobro i za Srbiju, učinit ćemo dobro i za ova dva naroda. Bolji život građana Priboja, bez obzira kojoj veri i naciji, ali i partiji pripadaju, bile su glavne teme ovih razgovora, pa će se u tom kontekstu nastaviti dalja saradnja. Sve teme o kojima smo razgovarali su se isključivo ticale boljeg života i Srba i Bošnjaka. I uvijek smo bili okrenuti ka tim razvojnim projektima. Sa muftijom Muamerom Zukorlićem smo dostigli najviši mogući nivo saradnja, to je kada sve što je tražio i borio se za bošnjački narod zapravo se ticalo i bilo je dobro i za Srbe. I obrnuto. Smatram da je to najviša moguća tačka koju smo dostigli i nažalost muftija nas je napustio, ali ostavio nam je taj dogovor koji smatram da i politički koji smo postigli, a i onaj ljudski koji smo imali, da trebamo da nastavimo raditi u tom pravcu. Zadovoljstvo je što imamo izuzetnu saradnju sa svim njegovim saradnicima, to smo danas ovdje konstatovali, to su bili otvoreni razgovori sa puno pozitivne energije i to je bila ona energija i onaj način razgovora koji je bio i sa muftijom Muamerom Zukorlićem. Novoizabrani predsjednik stranke Pravde i pomirenja nije slučajno odabrao baš Priboj za jednu od svojih prvih posjeta ovom regionu. Priboj je mjesto na koje se mogu gledati mnogi gradovi i opštine na Zapadnom Balkanu kada je u pitanju međuetnički odnos. Kakav odnos imaju Bošnjaci i Srbi u ovom mjestu je nešto u što je investirala stranka Pravde i pomirenja zajedno sa Srpskom naprednom strankom. Koalicija koju ima Srpska napredna stranka zajedno sa našom strankom se od svih mjesta u Republici Srbiji po najbolje
manifestovala u ovoj opštini. Useme Zukorlić je izrazio zadovoljstvo kako dosadašnjom saradnjom, još više podrškom da se nastavi gde se stalo prenanim odlaskom muftije Zukorlića. Jako mi je drago što su me predsednik opštine gospodin Lazar i narodni poslanik gospodin Krsto ohrabrili da iako je nas kao stranku zadesilo iskušenje preseljenjem našeg vođe, da sve ono što su dogovarali za njegovog života, za Priboj, će sada duplo više biti naša zajednička obaveza da to ostvarimo. Prije svega, jedan projekat za koje je muftija imao veliku želju da se realizira, a to je projekat džamije u Novom Priboju. Mi ćemo zajedno izaći dakle, sa prijedlogom kod nadležnih organa Republike Srbije u Beogradu da se dakle, ta procedura koja je neophodna da se prođe što prije okonča. Slični projekti od posebnog značaja za muslimane, odnosno bošnjake u Priboju, ranije su takođe uspešno realizovani. Muftija Rahmetli je investirao svoj život u pravdu i pomirenje. I brojni projekti koji su i realizirani do ovog trenutka su manifestacije te investicije, a jedna od njih je i taj spomenik u Sjeverinu, kojeg su podjednako podigli kako Bošnjaci, tako i Srbi. I to je nama obaveza da zajedno tu vrstu politike sprovedemo na širem prostoru i Sandžaka, i Srbije, i Zapadnog Balkana.